Život zaista piše najnevjerovatnije, ali i najsirovije romane, a gotovo svaka priča iz perioda Drugog svjetskog rata može da se pretvori u filmsku, jer jednostavno svjedoči o jednom vremenu koje ne samo da nikada ne smije da se ponovi, nego i nosi velike lekcije za čitavo čovječanstvo. A takva je i priča o 32 muškarca i jednoj ženi koji su proveli 7 godina na pustom ostrvu, a kada su spašeni, ostalo ih je samo 16. Mislim da je ovo priča u kojoj želja trijumfuje nad ljudskom prirodom, a moć mijenja srca. Iako ovo sada što ćete vidjeti izgleda kao nekakav roman, ovo se zaista dogodilo. Također izazvalo je toliko veliku senzaciju da je kasnije snimljen film na ovu temu, što ćete vidjeti kasnije u videu. A vi koji niste, stisnite subscribe i uključite zvonce i ostavite like kao znak podrške. I da, to je to. Sada idemo na video. Naime, davne 1939. na ostrvu Anatahan, koje se nalazi na sjevernim Marijanskim ostrvima u Tihom okeanu, dogodilo se nešto što je ušlo u istoriju. Ovo malo ostrvo je dugačko 9 km, široko 4 i pokriva površinu od 33,9 kvadratnih km. Pošto na ostrvu postoji aktivan vulkan, niko se nije nastanio osim nekoliko lokalnih starosjedilaca. Glavna junakinja ove priče je Kazuko, mlada Japanka koja je došla na Saipan sa Okinave da bi se sklonila kod svog starijeg brata tokom rata. Nakon toga se preselila na ostrvo Bakan gdje je upoznala Džengija, također sa Okinave, a njih dvoje su se veoma brzo zaljubili. Ubrzo nakon toga kompanija je Džengija poslala na ostrvo Anatahan gdje je trebao da upravlja sa 20 ljudi koji su uzgajali kokosov orah. U to vrijeme na ostrvu je bio još jedan japanski šef po imenu Džongli. Na ovaj način Kazuko, Džengi i Džongli su radili i živjeli zajedno na ostrvu. Uslijed iznenade promjene borbene situacije tokom Drugog svjetskog rata, američka vojska je počela nasilno da napada Saipan, najbliže ostrvo Anatahanu. U tom trenutku Džengi je odlučio da napusti ostrvo Anatahan, tako da su Kazuko i Džongli ostali, a ubrzo nakon toga američka vojska započela je vazdušne napade na ostrvo. Njih dvoje su se uspjeli sakriti na ostrvu i na taj način preživjeti. Poslije zatišja i talasa, njih dvoje su na ostrvu mogli da zavise samo jedno od drugog, a njihov odnos se ubrzo zahuktao i ubrzo su živjeli zajedno kao par. Brinuli su se o usjevima na ostrvu i domaćinstvu koje su tu imali. Nedugo nakon toga je došao i 12. jun 1944. kada su američke snage potopile 3 japanska ribarska broda u blizini ostrva. U ribarskim čamcima bilo je 10 japanskih vojnika i 21 ribar. To su sve bili uglavnom mladići od oko 20 godina, najmlađi među njima je imao 16. Oni su preživjeli i iskrcali se na ostrvo jedan za drugim, jedući banane i papaju koje rastu na ostrvu kako ne bi umrli od gladi. Kako je vrijeme prolazilo, preživjeli su sve više i više, tražili hranu. Nakon nekog vremena stigli su i do oblasti u kojoj su živjeli Kazuko i Džongli. Time je otkriven idealni svijet u kome je par živio, a oni srećni što vide svoje sunarodnike, srdačno su ih ugostili i pomogli im. Iako je na trenutak sve izgledalo sjajno, ovo je bio samo početak katastrofe koja će se odvijati narednih 7 godina. Dakle, 2. septembra 1945. Japan je poražen u ratu i predao se. Međutim, zbog njegovog potpunog zatvaranja, vijest nije stigla do ostrva Anatahan. Američka vojska je jednom uspjela da stupi u kontakt sa ostrvima, ali ovi sa ostrva su mislili da se radi o kompletnoj vojsci SAD-a, pa nisu napustili ostrvo. Samo su starosjedioci sa ostrva otišli jedan za drugim, a na kraju je na ostrvu Anatahan ostalo 10 vojnika, 21 ribar i Kazuko i Džengi, koji su nastavili da žive u izolaciji. Zbog prenaseljenosti tako malog prostora, uzgajana stoka i živina brzo su se pojeli i svi su mogli samo da love.
Budući da je na ostrvu bila samo jedna žena i 32 muškarca, mlada i lijepa Kazuko prirodno je tretirana kao kraljica. Ona je privlačila pažnju svakog od njih, ali zbog njenog partnera koji je bio tu, svi su se ponašali koliko toliko pristojno. U to vrijeme, jedna starija osoba kao da je uvidjela skrivene opasnosti, pa je predložila da par održi vjenčanje pred svima, tako da svi odustanu od razmišljanja o jedinoj ženi među njima. Na ovaj način, nakon što su njih dvoje sklopili brak, preselili su se da žive na mjestu koje je bilo dosta dalje od drugih. Međutim, do prekretnice dolazi u avgustu 1946. kada su dva ostrvljana lovila duboko u džungli. Oni su otkrili srušeni američki vojni avion, pa su provjerili olupinu aviona u kojoj je bilo dva pištolja i 70 metaka. Jedan pištolj je bio oštećen kada se avion srušio, ali jedan od njih dvojice je bio japanski vojnik, pa ga je brzo rastavio, popravio, a onda sastavio. Sada su dva čovjeka naoružana pištoljima postali glavni na ostrvu, a glavni cilj im je bio da pronađu ženu. Zbog te situacije, Kazuko je donijela nevjerovatnu odluku. Naime, odlučila je da ova dva čovjeka također postanu njeni muževi, a na ovaj način, mala porodica, koja je prvobitno bila monogamna, postala je velika porodica sa tri muža. Ubrzo je, iznenada, jedan od ostrvljanina pao sa drveta i preminuo. Međutim, neko je vidio da su se na mjestu incidenta pojavile dvije osobe sa pištoljima. Dakle, svi su nagađali da je vrlo vjerovatno žrtva izvršila samoubistvo skočivši sa drveta pod pritiskom dvije osobe sa pištoljima, jer su se žrtva i dvojice naoružanih obično sukobljavali. Odjednom je neko na ostrvu preminuo, i to na veoma bizaran način, te se ono ostrvo koje je na početku bilo veoma mirno počelo ispunjavati zastrašujućom atmosferom. Ubrzo je još jedna osoba nastradala. Njih dvoje su tvrdili da je pokojnik uznemiravao Kazuko i da je njih dvojicu to mnogo naljutilo. Poslije ovog incidenta, njen prvi muž iznenada shvata da je suvlasništvo žene sa dvojicom naoružanih ljudi veliki problem, te je riješio da napusti tu zajednicu. Nedugo zatim, naoružani muškarci su se sukobili, budući da je zajednica sa dva muža bila neudrživa. Pobjednik sukoba je dobio ženu i dva pištolja i postao je jedini gazda na ostrvu. Međutim, nedugo zatim, slučajno je pao u vodu i poginuo dok je pecao na moru. Tada su ova dva pištolja pala u ruke džonglija i čovjeka po imenu Iwai. Kazuko je ponovo postala igračka za moćnike na ostrvu. Međutim, nije trebalo dugo da se njen prvobitni partner vrati na tron. Mjesec dana kasnije, on je ubijen. Dvije godine kasnije, Iwai je također ubijen. Na ovaj način, ljudi na Malom ostrvu su pokretali razne operacije atentata u potrazi za moći. Metode atentata su također bile različite i to sve dok i deveta osoba sa ostrva nije preminula. Nakon toga, najstariji čovjek na ostrvu je savjetovao da prestanu da se bore, te da bace pištolje u more. Rekao je i da Kazuko izabere muškarca od preostalih ljudi na ostrvu i da se ponovo uda i kloni svih. Ali u to vrijeme je bilo prekasno i ostrvo više nije moglo da se vrati u nekadašnji mir. Tako su se još četiri osobe sa ostrva preselila na drugi svijet. Od prvobitne 32 osobe na ostrvu ostalo je samo 16 ljudi. Nakon svega tog, neko je napokon ustao i rekao svima da je zapravo prava opasnost žena na ovom ostrvu i da mora da bude uklonjena kako bi se vratili mirni dani iz prošlosti. Zatim su se dogovorili kako da je ubiju. Ipak među ovim ljudima jedan je imao i savjest, te ju je upozorio i rekao da bježi. 1951. ona je pobjegla u dubine džungle i preživjela sama 33 dana, a pronašao ju je američki ratni brod i spasio. Amerikanci su nedugo zatim spasili i druge ljude na ostrvu. A nakon što se Kazuko vratila u Japan, njenu priču su, kako to i obično biva, bezbrojni novinari tabloida odmah preuveličavali. Ona je u očima novinara postala kraljica ostrva Anatahan i vještica koja zavodi muškarce. Mnogo godina kasnije, Hollywood je pretvorio priču o Kazuko i 32 muškarca u film pod nazivom Anatahan Island. Inače, preminula je zbog bolesti kada je imala 49 godina i tu se priča o kraljici jednog japanskog ostrva zauvijek završila.
Zaista neverovatna priča. A šta vi kažete na sve ovo? Pišite vaše mišljenja dole u komentare. I da, hvala vam na pažnji. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, sada što se tiče Instagram pozdrava njih dobijaju. Maja Ivić, Miloš, Sakijani, Matija Milešić, Anđelija i Srđan Malivojević. Ako i vi želite pozdravu nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.